Što se tiče broja pregleda, mi smo za 4 puta je smanjen broj pregleda u odnosu na par nedelja. Znači, to je situacija. Mi sada šta radimo, gledamo da sve pacijente prevedemo u Batajnicu bolnicu, da sve druge kapacitete oslobodimo da bi mogli da primaju non-covid pacijenta. Znači, u velikom broju bolnice koje su bile u covid sistemu, to je u toku, neko su se izvojili, nemaju više pacijente, ali treba između 5 i 7 dana minimum da srede svoje sisteme, da urade sve što je neophodno, da očiste bolnicu, da dezinfikuju, da bi se vratili u normalan sistem. To je trenutna situacija i ponavljam, ona može samo da ide u tom pravcu i da bude bolja ako se budemo vakcinisali. Posebno mladi koji najviše izlaze, koji se najviše kreću, koji su potencijalno najveći prenosioci, to je jedini uslov.